Assalamu alaikum ispred Bejtullaha, Allahove kuće. Odavde gdje je centar svijeta. Za sve muslimane, za sve bošnjake širom svijeta želimo vam čestitati ovaj Ramazan koji je danas, evo alhamdulillah, ispošćen, gdje je islamska ulema i dr. Šejh Muhammed Al-Arifi na svom Twitteru objavio da je viđen Mađar i mi vam tim povodom čestitamo i želimo da vam kažemo preko Islam My Life TV po prvi put, dakle, za bosansku javnost ispred Bejtullaha. Kulu aminu antum bi hajr, neka je svake godine vama hajr. Takabir Allahu minna aminkum, da Allah primi i od nas i od vas i Bajram Šarif, Mubarak Olsun. Nek nam Allah dade da bude svako dobro u ovom mjesecu Ramazanu i da bude svako dobro i za ovaj Bajram. Kao što vidite, gužva je, ljudi se bore za svako, dakle, svoje mjesto. U svakom slučaju, još jednom, Bajram Šarif, Mubarak Olsun.